Američki sistemi naoružanja se nisu baš dobro pokazali u zoni specijalne vojne operacije, izjavio je snimač američke privatne vojne kompanije Blackwater Eric Prince tokom intervjua sa Tuckerom Carlsonom. Američki sistemi nisu izdržali dugo. Ekstremno skupa američka oprema ne funkcioniše toliko dobro na ukrajinskom bojnom polju, ocenjuje Prince. Osnivač Blackwatera je istakao i visok nivo efikasnosti jeftine municije zakačene na dronove koja košta oko 1.500 dolara u proseku u uništavanju tenkova vrednih nekoliko miliona dolara. Razlog za loš učinak američkog naoružanja Prince vidi u tome što su SAD u protekle dve decenije uglavnom borile protiv slabije pripremljenih protivnika, dok je trenutni konflikt u Ukrajini rat na nivou država. Tokom intervjua on je kritikovao i pristup koje SAD imaju prema sukobu u Ukrajini i izneo stav da je odavno trebalo rešiti ovo pitanje pregovorima. Prema njegovom mišljenju, administracija Josefa Bajdena je u zabludi da će američko naoružanje preokrenuti tok sukoba. Kako navodi Prince, što duže traje sukob, to će se Rusija bolje prilagoditi i unaprediti svoje sposobnosti.